Predsjednica vlade očekuje da do kraja mandata sljedeće vlade naša zemlja izvoz u sektoru informaciono-komunikacijonih tehnologija poveća i dostigne 10 milijardi evra. Da taj sektor zapošljava preko 140 hiljada ljudi, sad smo već prešli 105 hiljada, dakle 140 hiljada ljudi i na kraju krajeva da nastavi da bude taj motor rasta naše ekonomije. Poručila je da je razvoj biotehnologija logičan sled nakon odličnih rezultata u IKT sektoru. Kako možemo da ju upotrebimo recimo u zdravstvu, i to je sada projekat koji pokrećemo, koji ćemo uložiti 200.000 evra, što nije mnogo, nije ni nezanemarljivo, u to da praktično veštačka inteligencija bude ta prva koja će čitati veliki broj snimaka sa mamografa. Treća stvar je primjena veštačke inteligencije u sektoru energetike. Tu već postoji izuzetno dobra rešenja za recimo prediktabilnost, predvidljivost kada treba da dolaze remonti, na primjer, na termoelektranama. Mnogi grantisti NALED-a su finalizovali svoje projekte, zaposlili radnike, predstavili svoje projekte na međunarodnim konferencijama, afirmišući Srbiju kao zemlju pogodnu za inovacije. Ideje koje su pristigle na ovaj treći konkurs još jednom potvrđuju da je to sektor koji zaslužuje StarTech tretman, odnosno podsticajan regulatorni okvir i dodatne izvore finansiranja, jer će se uloženo višestruko vratiti. Da smo među liderima u IT sektoru potvrđuje činjenica da je Srbija deo globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju, gde je samo 29 zemalja u svetu.